postoji drugi način da se rastanemo. Dve polomljene čaše možda bi pomogle. Odlučila sam da ti oprostim. Dešava se tako u iskrenoj ljubavi. Volim te, volim te. Ovo pesme kao kralja, kao zvezdu filmova. Želim te, želim te. Ovo zemlja žedna kiše, kao sunce proleće. Baš tako volim te. Baš tako volim te.